Izbori 2022. Izborna hronika. U organizaciji Gradskog odbora SDA Tuzla i Kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona sinoć je u dvorani Mejdan u Tuzli održan završni skup. Kako istaknuto na ovom skupu, građani Tuzlanskog kantona su u teškom vremenu prepoznali SDA kao snagu koja je sposobna jačati i čuvati državu Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik SDA i kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović naglasio je da je vrijeme za jedan snažan pomak naprijed. Ako građani snažno birači podrže SDA, da će gledat izgradnju kakvu nisu do sada gledali. Da će gledat napredak kakav nisu do sada gledali. I konkretno, kad je Tuzla u pitanju, da ćemo izgraditi ovaj komad autoputa gore prema Brčkom. Također, da ćemo podići prosječnu plaću i penziju za 50% do kraja mandata. Odziv građana i cijela kampanja govori da građani vjeruju. SDA poručio je Fahrudin Skopljak. Jedino stranka demokratske akcije može biti snažna brana ovim destruktivnim politikama i snaga koja može očuvati Bosnu i Hercegovinu i Bošnjake u njoj. Zbog toga vjerujem da će SDA 2. oktobra biti ubjedljiv pobjednik izbora na Tuzlanskom kantonu i naravno Bakir Izetbegović za člana predsjedništva. Mejdan je danas dokazao da većina ljudi na Tuzlanskom kantonu zna svoj izbor, da su prepoznali program i platformu stranke demokratske akcije, da su prepoznali i ono što žele raditi Ujedinjeni 11, žele se boriti protiv SDA, a ne za državu. Nosilac liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić poručio je da građani Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine ponovo idu za zeleno-bijelom zastavom i SDA i njenim liderom Bakirom Izetbegovićem. Sve ćemo vas pobjediti i 3. oktobra pozvati da zajedno napravimo probosanski blok koji će se suprotstaviti antidržavnim snagama. Na čelu tog bloka bit će stranka demokratske akcije, njen predsjednik Bakir Izetbegović, budući član predsjedništva. Neka glasaju za mir, za stabilnost, za napredak, za sigurno. Poručeno je biračima sa skupa u Mejdanu. Izbori 2022. Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine sinoć je u Tuzli održao centralni predizborni skup za Tuzlanski kanton. Tom prilikom predstavljeni su kandidati SBB-a za sve nivoje. Izet Žigić, nosilac liste SBB-a za predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kazao je da su dosta radili na terenu te da očekuje adekvatan odgovor građana na poruke, ciljeve i platformu Saveza za bolju budućnost. Ona se ukratko može svesti da to da želimo jednu normalnu državu, uređenu državu, ekonomski razvijenu državu i naravno ona poruka glavna jeste da želimo da budemo dio Evropske unije i NATO saveza. I to su neke esencijalne stvari, a sve drugo je o programski deklaracija za koju u ovom trenutku ne moramo da govorimo. Očekuju veliki, dobar rezultat kako na kantonu, tako i u čitavu federaciju, odnosno Bosne i Hercegovine. U dobar rezultat SBB-a na predstojećim izborima vjeruje i nosilac liste za Skupštinu Tuzlanskog kantona Senad Salkić. Ističe da očekuju prolazak svojih kandidata kako u državni i federalni parlament, tako i u kantonalnu skupštinu. Građanima su dodaje ponudili programe koji se tiču ekologije, ekonomije, društvenih odnosa i socijalnih pitanja. Nadamo se da su ti programi prepoznati kao oni koji će donijeti bolju i ljepšu i stabilniju budućnost svim građanima Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da ćemo u vremenu koje je ispred nas imati više sluha i više smisla za međusobnu komunikaciju, koja će unaprijediti naše ukupne odnose, ali i poboljšati ekonomiju i sva ona pitanja koja su nam važna za život. Za jedinstvenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu, za snažan ekonomski razvoj, za sigurnu državu, članicu Evropske unije i NATO saveza, za društvo jednakih šansi za sve. Izađite na izbore i glasajte za uspješnu, nepobjedljivu i pametnu Bosnu i Hercegovinu, poručili su iz SBB-a. Izbori 2022. Na preskonferenciji Platforme za progres održanoj u Tuzli prezentirani su programski ciljevi i sumirana dosadašnja kampanja. Red, rad i mir su osnova djelovanja svih kandidata Platforme za progres, rečeno je između ostalog. Platforma za progres i koalicija država su ona politička snaga koja popunjava jedan prostor na političkoj sceni Bosne i Hercegovine koji je kao takav prepoznat od strane građana. Naime, mi okupljamo one političke snage i onaj dio populacije koji je u današnjem vremenu osjeća da mu je oduzeto dostojanstvo. U tom smislu mi smo sebi dali za cilj i moja politička misija u okvirima mog političkog djelovanja je fokusirana na vraćanje dostojanstva čovjeku, na davanje perspektive građaninu, te u konačnici davanje subjektiviteta državi. Način na koji ćemo to uraditi jeste putem principijelnih
programskih koalicija, ne interesnih kakve svjedočimo u ovom vremenu nakon rata. U konačnici to znači da mi donosimo novi kvalitet i od građana tražimo priliku da to i demonstriramo. Platforma za progres i koalicija država je, kao što i sama krilatica kaže, kroz red, rad, mir i svoj program obuhvatila najširi dijapazon tema kojima bismo se naravno bavili kada budemo dobili mandat. Ono što nam je najvažnije jeste dostojanstvo čovjeka i mi nudimo konkretna rješenja sa novim licima koja će biti dio odlučivanja. Završni skup platforme za progres i koalicije država bit će održan u petak u Tuzli u hotelu Melain s početkom u 19 sati. Tom prilikom, između ostalih, građanima će se obratiti i kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Mirsad Hadžikadić, najavljeno je na preskonferenciji. Izbori 2022. Izborna hronika.